Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. U poslednja 24 časa nijedan pacijent nije preminuo od COVID-19. Koronavirusom zaraženo je još 34 ljudi. Od poslednjeg izveštaja testirano je 3427 ljudi. Ukupno je hospitalizovano 621 osoba, a na respiratorima je 11 pacijenata, objavljeno je na sajtu COVID-19. Od početka epidemije izlečeno je preko 6000 obolelih od ovog virusa. Do sada je testirano preko 223.000 ljudi, a koronavirus je registrovan kod više od 11.000 ljudi. Danas u 8 časova krenuli su radovi na postavljanju privremene saobraćajne signalizacije i opreme s obzirom da je izmenjen režim saobraćaja na državnom putu prvog reda broj 1 u zoni Batajničke petlje zbog izvođenja radova na završetku izgradnje kompleksa petlje Batajnica. Za vozila koja se nakon isključenja sa autoputa iz smera Novog Sada i smera Čačka kreću ka Zemunu, na deonici dužine oko 150 metara biće zauzeta desna saobraćajna traka, dok će se saobraćaj odvijati slobodnom saobraćajnom trakom. Planirano trajanje izmene režima saobraćaja je do 5. aprila 2021. godine, dok su radovi obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je danas radove na izgradnji petlje Batajnica, gde je poručio da je to veoma važno za ljude koji žive u tom kraju, jer će im omogućiti lakši izlazak na autoput. Petlja će biti potpuno završena do kraja godine, pa će građani Batajnice dobiti vezu sa autoputem i starim Novosadskim putem. Vučić je istakao da je izgradnja petlje posebno važna za ljude koji žive u Batajnici, Novoj Pazovi, Zemunu, do Galenike, Busijama i Ugrinovcima. Petlja Batajnica deo je obilaznice oko Beograda, a njena izgradnja vredna je gotovo 10 miliona evra. Projekat izgradnje petlje finansiran je iz kredita Evropske banke za obnovu i razvoj, a obuhvata izgradnju saobraćajnica, uključujući most preko pruge, infrastrukturne instalacije kao i saobraćajnu signalizaciju. U toku su radovi na popravci oštećenog natputnjaka na delu državnog puta prvog reda broj 1 na deonici Nova Pazova-Novi Banovci u smeru ka Beogradu, koji su počeli u nedelju 24. maja, obaveštavaju u javnom preduzeću Putevi Srbije. U zoni radova u dužini od 800 metara za saobraćaj je zatvorena kolovozna traka u smeru ka Beogradu, a saobraćaj se preusmerava na preticajnu saobraćajnu traku u smeru ka Novom Sadu, gde se saobraćaj odvija dvosmerno. Nadležni ističu da je planirani rok za završetak radova 30. jun. Iz pravca Beograda ka Novom Sadu zatvoreno je isključenje za Novu Pazovu. Alternativni putni pravac je petlja Novi Banovci ili petlja Stara Pazova. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćajnom signalizacijom i opremom. Voz sa medicinskom opremom iz Kine stigao je danas oko 11 časova u Beograd. Vozom kineske železnice dopremljena je medicinska oprema koju je Srbija nabavila od Kine za borbu protiv koronavirusa. Dopremljene su zaštitne maske, skafanderi, rukavice, naočare i viziri. Teretni voz, sastavljen od 42 vagona, dočekali su kineski radnici koji su angažovani na modernizaciji pruge Beograd-Stara Pazova sa kineskim i srpskim zastavama, prenosi Tanjug. Na vagonima je ispisana poruka na srpskom i kineskom jeziku. Kineske železnice čestitaju bratskoj Srbiji uspeh u borbi protiv epidemije. Pored radnika, voz u stanici Novi Beograd sačekale su medijske ekipe, a iako je bilo predviđeno da voz dočeka i premijer Ana Brnabić, njeno prisustvo je otkazano zbog lošeg vremena. Predsednik privremenih kosovskih institucija Hašim Tači izjavio je danas da neće učestvovati u bilo kakvim pregovorima sa Beogradom, koje bude vodio specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog između Kosova i Srbije Miroslav Lajčak, već na samitima koje vode nemačka kancelarka Angela Merkel i francuski predsednik Emmanuel Macron. U Sremu će posao dobiti 67 policajaca i 9 vatrogasaca, saopštavaju u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Naime, u narednom periodu biće odabrani budući vatrogasci koji su se prijavili za pohađanje osnovne obuke pripadnika vatrogasno-spasiličkih jedinica, dok se budući policajci za pohađanje osnovne policijske obuke mogu prijaviti do 5. juna. Pravo učešće na konkursu imaju mladići i devojke od 18 do 24 godine starosti sa prebivalištem u Republici Srbiji najmanje godinu dana, završenom srednjom školom u četvorogodišnjem trajanju i vozačkom dozvolom B kategorije. Obuka, koja traje do godinu dana, sprovodi se u Centru za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici, u kojoj se
u kojoj od 2007. godine stasavaju budući policajci. U Sremu će tokom narednog perioda biti angažovano 67 policajaca koji će posle prođene obuke odmah dobiti posao, i to 15 policajaca, 12 saobraćajnih policajaca i 40 graničnih policajaca. Detaljnije informacije o konkursu, postupku izbora kandidata za polaznike stručnog osposobljavanja i potrebnoj dokumentaciji mogu se pronaći na sajtu www.mup.gov.rs ili www.copo.edu.rs. U Ministarstvu unutrašnjih poslova ističu da se angažovanjem preko 1000 policajaca u 27 policijskih uprava u Srbiji putem ovog konkursa pojačava i podmlađuje policijski kadar. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine i Staropazovački crveni krst najavljuju da će mobilna ekipa ove ustanove tokom nedelje prikupljati krv u više mesta u Vojvodini, a transfuzio mobil će biti u četvrtak 28. maja parkiran ispred zgrade opštine u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. I pre sportskog bloka jedna zanimljivost. U porodilištu Kliničkog centra Vojvodina u Novom Sadu tokom noći rođene su 24 bebe, a od toga je 5 blizanačkih trudnoća. U ovoj zdravstvenoj ustanovi kažu da je prava retkost da se u toku jedne noći rodi toliko blizanaca. Najbolji teniser sveta Novak Đoković je u Beogradu. Povod su turniri koji će se održati u Beogradu za Banja Luci i Crnoj Gori. Novak je na konferenciji za novinare istakao da je njihova organizacija u toku i da su sigurni turniri u Beogradu i Zadru, a radi se na organizaciji ostalih. Na turnirima će učestvovati igrači iz regiona, pored Đokovića Dominik Tim, Grigor Dimitrov, Zverev i Viktor Trojicki. Prvi turnir će biti održan u Beogradu 13. i 14. juna. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno i vetrovito, u većem delu povremeno sa kišom i lokalnim pljuskovima, ponegde praćenim grmljavinama, samo na severu suvo, vetar umeren povremeno i jak severozapadni, najniža temperatura od 7 do 10, najviša od 16 do 21 stepen. Očekuje se nastavak nepovoljne biometeorološke situacije. Poseban oprez savetuje se kardio i cerebrovaskularnim bolesnicima i osobama sa psihičkim tegobama. Meteoropate mogu osetiti nervozu, glavobolju i bolove u kostima. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim temperaturama, kao i dodatna pažnja u saobraćaju. Pratili ste vesti, budite i dalje uz nas. Prijetno!